Dobroveče, poštovani gledalci. Vreme je za dnevnik. Predsednik Skupštine grada, dr. Dejan Tričković, prisustvovao je centralnoj državnoj svečanosti obeležavanja 110 godina od mobilizacije drugog pešadijskog puka Knjaz Mihajlo, Gvozdeni puk u Prokuplju. On je u spomen parku u Prokuplju u ime rukovodstva grada Vranja položio venac i odao poštu junacima Gvozdenog puka. Ovaj značajan datum za istoriju Srbije grad Prokuplje obeležava pod pokroviteljstvom predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića. Inače, čuveni Gvozdeni puk formiran je 1912. godine pred Balkanske ratove. Za 7 godina ratovanja poginulo je oko 1300 boraca drugog pešadijskog puka Knjaz Mihajlo, poznatijeg po nazivu Gvozdeni puk. Preko 6500 je ranjenih, a zbog svoje hrabrosti i junaštva ovo je najodlikovanija jedinica u Prvom svetskom ratu, koju su popunjavali borci iz Toplice, ali i Pčinskog i Jablaničkog okruga. Gvozdeni puk smatra se najhrabrijom jedinicom u srpskoj vojsci. Republička izborna komisija proglasila je dve izborne liste albanskih političkih partija, čiji će kandidati učestvovati na predstojećim izborima za novi sastav Nacionalnog saveta Albanaca. Demokratska partija aktuelnog predsjednika opštine Bujanovac, Nagipa Arifija, prva je sakupila neophodne potpise građana i njihova lista sa 15 kandidata za članove Nacionalnog saveta Albanaca biće prva na glasačkom listiću pod nazivom Demokratska partija dr. Nagipa Arifi, a kandidat za predsjednika saveta je Agim Haliti. Republička izborna komisija je proglasila i listu partije za demokratsko delovanje, čiji je kandidat za predsjednika Ragmi Mustafa, koji je do sada bio predsjednik Nacionalnog saveta. Ova lista je pod rednim brojem 2 i ova lista ima 15 kandidata za članove novog saziva Nacionalnog saveta Albanaca. Samostalno učešće na izborima, koji će biti održani 13. novembra, najavili su i Alternativa za promene Šćiprima Arifija, čiji kandidat za predsjednika je Levant Ćazimi. Svoju listu za izbore imaće i Pokret za demokratski progres, čiji će kandidat, kako je najavljeno, biti Nevzat Lutfiju. A građani Preševa, koji do prve bolnice u Vranju moraju da putuju 40 km, dobit će dnevnu bolnicu u svom mestu, a osim toga će biti prošireni objekat opšte prakse, gde će biti smeštena dva odeljenja, pedijatrija i savetovalište. Javna prezentacija urbanističkog projekta urađenog na zahtev opštine trajaće do 11. oktobra. Inicijativu za otvaranje bolnice u Preševu, Nacionalni savet Albanaca i direktor Doma zdravlja pokrenuli su januara prošle godine, uvidevši kakve su gužve u bolnicama, kada je porastao broj pacijenata u COVID sistemu. Vlada Republike Srbije usvojila je na sednici izmenjenu uredbu o obaveznoj proizvodnji i prometu hleba, kojom se cena ove namirnice ograničava na još 60 dana, a u cilju sprečavanja većih poremećaja i očuvanja životnog standarda stanovništva. Savez samostalnih sindikata Srbije saopštio je danas povodom Svetskog dana dostojanstvenog rada da se zbog svakodnevnog rasta cena i pada zarada u našoj zemlji život radnika pretvara u puko preživljavanje. U Savezu samostalnih sindikata ne pominju da građani Srbije sa zebnjom čekaju dolazak zime i novih nameta. Ni najavljeno povećanje plata i penzija koje je već anulirano trenutnom inflacijom ne uliva nadu u bolje sutra, zbog čega građani Srbije, od kojih veliki broj živi od minimalne zarade, sa zebnjom čekaju dolazak zime i novih nameta, navodi se u saopštenju. Za prvih 6 dana od kako je počeo popis stanovništva, popisano je više od 1.350.000 ljudi, rekao je za Tanju pomoćnik direktora Republičkog zavoda za statistiku Petar Korović. On ističe da za sada nema nikakvih nepravilnosti, a sama procedura prikupljenja podataka traje znatno kraće od predviđenih pola sata, najčešće svega 5 minuta, dok je za decu potrebno oko 3 minuta. On je rekao da su građani zainteresovani da učestvuju u popisu, a na telefon infocentra najčešće se obraćaju kako bi dobili informacije o svom popisivaču. Odeljenje za urbanizam, imovinsko-pravne poslove, komunalno-stambene delatnosti i zaštitu životne sredine oglašava novi termin održavanja javne sednice Komisije za planove. Nakon završenog javnog uvida u nacrt izmena i dopune plana generalne regulacije zone 5 u Vranju, Gornja Čaršija, Raška,
Javna sednica će biti održana u četvrtak, 13. oktobra, sa početkom u 12 časova u Velikoj sali Skupštine grada Vranja. Fizička i predstavnici pravnih lica koji su u toku trajanja javnog uvida podneli primedbe u pisanom obliku mogu prisustvovati javnoj sednici i usmeno ih obrazložiti. O svakoj podnetoj primedbi obrađivač planskog dokumenta javno iznosi svoj stav. Iz tehničkih razloga javna sednica Komisije za planove koja je bila zakazana za 6. oktobra nije održana. Dečak iz Vranja zadobio je teške telesne povrede usled kontakta sa putničkim vozilom u ulici Vladimira Nazora u Vranju, potvrđeno je Jug Mediji u policijskoj upravi Vranje. Nezgoda se dogodila juče posle 17 sati u ulici Vladimira Nazora, a mališan je, kako su rekli, zbrinut u zdravstvenom centru u Vranju. Još jedna vest iz Hronike. Pripadnici saobraćajne policije u Vranju zaustavili su juče 22-godišnjeg muškarca iz Vranja, koji je upravljao Opelom pod dejstvom kanabisa. Vozaču je određeno zadržavanje i protiv njega će zbog vožnje pod dejstvom psihoaktivnih supstanci biti podneta prekršajna prijava. A prema posljednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije na COVID-19 testirano je 212 osoba sa teritorije Pčinskog okruga. Analize su pokazale da je 20 lica pozitivno na koronavirus, od toga 15 iz Vranja, 3 iz Vladičinog Hana i 2 osobe su iz Surdulice. Gradska organizacija Crvenog krsta u Vranju u saradnji sa holding kompanijom Jumko, Poljoprivredno-veterinarskom i tehničkom školom tokom naredne sedmice organizuje 3 akcije dobrovoljnog davanja krvi. Prva akcija biće održana utorak 11. oktobra u prostorijama restorana holding kompanije Jumko i to u periodu od 10 do 14 sati. Druge dve planirane su u sredu 12. oktobra i to u prostorijama Poljoprivredno-veterinarske škole u periodu od 9 do 13 sati i u tehničkoj školi od 13.30 do 16 časova. U slogane "Ne znaš kuda dalje, daj krv, kreni putem humanosti, transfuzija nije digitalna" i Crvenog krsta u Vranju pozivaju dobrovoljne davaoce da se odazovu u jednoj od planiranih akcija i pokažu humanost. A na repertoaru Vranjskog bioskopa u sali pozorišta Bore Stanković u Vranju u subotu 8. oktobra su dva filma. Za mališane u terminu od 12 sati avanturistički animirani film Finikove avanture. Istog dana u večernjem terminu od 20 sati je film Karta za raj. Karte za bioskopske programe mogu se kupiti na biletarnici pozorišta. I na kraju prognoza vremena. Nakon hladnog jutra, tokom dana malo i umereno oblačno, suvo, ali toplo vreme. Vetar slab u košavskom području umeren, a na jugu povremeno jak jugoistočni. Najniža temperatura od 4 do 12, najviša dnevna od 22 do 25 stepeni. Vi ste pratili Dnevnik televizije Infopuls. Hvala vam na pažnji i prijatno veče.